Prvi put posle 19 godina voda stigla u zaseok Zarić i Užičkom selu Mačkat. Obavljeni prvi pregledi u požeškim selima, u sanitetskom vozilu mobilna klinika. MAM klupa za dojenje i fiksator za bezbedan prevoz dece, donacija Čačku kompanije Keprom. Drugi dan Zlatar festa na Zlatnoj planini. Sutra toplo vreme, ali sa pljuskovima i grmljavinom. Poštovani gledalci, u Srbiji i dijaspori pratite Glasnik na programu Televizije LAV. Jedna osoba je poginula u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila danas nešto pre 10 sati na obilaznici oko Požege. Do nezgode je došlo kada je motocikl pančevačkih registarskih oznaka sleteo sa puta, a devojka stara 24 godine iz Pančeva preminula je na licu mesta. Ona je bila na mestu suvozača, a vozač star 31 godinu, takođe iz Pančeva, zadobio je teške telesne povrede i prebačen je u opštu bolnicu u Užicu. Uviđaj su obavili osnovni javni tužilac i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požegi. Članovi gradskog veća razmatrali su na današnjoj sednici između ostalog izveštaj o izvršenju budžeta grada Čačka za prvih 6 meseci ove godine, kao i izveštaj o radu Doma zdravlja za 2017. godinu. Doneli su i odluku o dodeli sredstava udruženjima za realizovanje programa od javnog interesa u tekućoj godini. Prihodi u budžetu u prvih 6 meseci ove godine iznosili su 1.200.000.000 dinara, što predstavlja 40,59%. Najveći prihodi ostvareni su od poreza na zarade 670.000.000 dinara, dok su porezi od imovine iznosili 190.000.000. U ovom periodu se ostvaruju manje prihodi, tenderi su u toku, krećemo sa realizacijom nekih jako bitnih projekata, usput i završavamo neke jako bitne, kao što je recimo projekat gradske biblioteke koji očekujemo da kraja godine bude gotov. Takođe, morat ćemo u tu svrhu obezbediti i opremu, pa se očekuje i tender za to. Nekih 15 miliona smo izdvojili za ovu godinu. Neki jako bitni projekti kao što je fiskulturna sala takođe su u toku i trebalo bi da fiskulturna sala za ustanovu za dnevni boravak dece Zračak i ustanovu 1. novembar. Polovinom avgusta počeće već najavljena rekonstrukcija skupštinske sale, zašto je od Ministarstva državne uprave i lokalne samuprave već dobijeno 12 miliona dinara. Takođe, doneta je i odluka o dodeli sredstava udruženjima za realizaciju programa u tekućoj godini. Preostala je još 791.000 dinara na toj poziciji. Članovi gradskog veća razmatrali su danas i izveštaj o radu Doma zdravlja u prethodnoj godini. Kako je istakao direktor dr. Aco Pajović, Dom zdravlja se finansira sredstvima Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Prošle godine iz fonda je dobijeno 520 miliona dinara, sopstveni prihodi iznose 25 miliona, a od grada je dobijeno 12,3 miliona. Ta sredstva se uglavnom koriste za nabavku opreme i rekonstrukciju objekta, kaže direktor Pajović. Realizovali smo u prošloj godini 97%, za ovu godinu imamo 18 planirano 15 miliona. Ono što bih istakao, to je značaj sopstvenog računa Doma zdravlja i to je naš posao borba na tržištu. Zadnje 4 godine, svake godine Dom zdravlja plaća porez na dobit. Za ovu godinu ostvarili smo, znači plaćamo porez na dobit od 720.000 dinara, ako je to 15% porez, to ukazuje na naše finansijsko poslovanje, možda retko, ali naša ustanova za sada nema nikakvih problema. Pajović je rekao da jedan broj zdravstvenih radnika iz ove ustanove koristi neplaćeno odsustvo i da se nalaze u Nemačkoj. On je najavio da će Dom zdravlja do jeseni raspisati konkurs za prijem na određeno vreme nekoliko lekara i medicinskih sestara. Na danas održanoj 86. sednici Gradskog veća u Užicu usvojen je izveštaj o izvršenju budžeta grada za prvih 6 meseci ove godine. Prema rečima nadležnih, prihodi su veći od rashoda za oko 215 miliona dinara. To je, kažu, pokazatelj da je isplaniran realan budžet što se tiče prihoda i da je ostvareno oko 47% od planiranih 50% prihoda u prvoj polovini godine. Članovi Gradskog veća su prihvatili i predlog da se Danijeli Marinković produži mandat vršioca dužnosti direktora Doma zdravlja Užice za još 6 meseci. Radovi na izgradnji vodovoda prema zaseoku Zarić i Užičkom selu Mačkat počeli su još 2009. godine. Tek danas, zvanično, voda je puštena u prvo domaćinstvo u Zarićima.
Iako nadomak grada, decenijama su bili bez vode. Konačno, 2009. krenuli su radovi na izgradnji vodovoda prema zaseoku Zarić u Mačkatu, ali ubrzo zbog neplaćenih računa prema izvođaču sve je stalo. Posle skoro 10 godina na inicijativu građana iz gradskog budžeta plaćeno je 1,5 milion dinara za ostalog duga, radovi su nastavljeni i gradska voda konačno je stigla u Zariće, prvo u domaćinstvo Milivoja Zarića. Koristili smo vodu kad neko radi na Zlatiboru, donese. U mene djeca, razumeš, iz Užica donesu, kupuju u prodavnici, eto ti odakle su, pili vodu. A inače ova voda, razumeš ti, kakva je bila, nikaka, i to je utvrđeno. Ne da mi pričamo priču, ona je došla iz Kigijonskog zavoda i to napisao, sve na banderama ovdje stavio, voda nije za upotrebu. I to je bilo sve. A sad smo sigurni. Ja sam danas mogao dobro, ovo isto moglo kao što je bilo do sad, da se nađe neki izlaz pa da se produži, zahvaljujući prvo opštinu, odnosno gradu Užicu, što je rekao načelnik, bez para nije moglo ništa. Oni su odvojili, isplatili izvođaču radova. Za sada preko 40 domaćinstava u Mačkatu biće priključeno na ovaj vodovod. Radi se o 43 priključka, 43 domaćinstva. Ceo posao je krenuo još 2009. godine, kada praktično mesna zajednica je potpisala ugovor sa našom užičkom firmom Jedinstvo u izgradnji vodovoda dugog 4100 metara. Išlo je nekoliko godina ubrzano, a onda zbog toga što nisu finansijske obaveze isplaćivane blagovremeno, zastalo se. Pre 2-3 godine ovom našem gradskom rukovodstvu javili su se meštani, javilo se rukovodstvo mesne zajednice Kačer sa molbom da priskočimo u pomoć, da platimo deo obaveza koje su već nastale prema jedinstvu, i mi smo prošle godine doneli tu odluku, 1,5 milion dinara još zaostalih obaveza platili. Zahvaljujući tome ljudi su poverovali, počeli i oni da neke obaveze koje nisu platili plaćaju ovde iz Zarića, i jedinstvo je nastavilo, odnosno završilo projekat. Čitav ovaj projekat koštao je 11,5 miliona dinara. 7 miliona platili su građani, a iz gradskog budžeta Užica ukupno je izdvojeno 4,5 miliona dinara. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja objavilo je konkurs za dodelu finansijskih sredstava za podršku projektima udruženja u oblasti ekonomskog osnaživanja žena na selu. Za ovu namenu je opredeljeno 3 miliona dinara. A na konkurs za besplatne specijalističke informatičke obuke Nacionalne službe za zapošljavanje, koji je završen 25. jula, prijavilo se 7859 lica. Ovo je do sada najveće interesovanje za obuke koje sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje. Program specijalističkih informatičkih obuka predstavlja nastavak uspešno sprovedenog projekta Vlade Republike Srbije, koji je u 2017. pokrenuo Ministarski savjet za informacijone tehnologije i inovacijono preduzetništvo, kojim predsedava predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić. Sljedeća faza je odabir kandidata, u okviru koje će se vršiti psihološko testiranje i provera znanja engleskog jezika koje sprovodi Nacionalna služba. U narednoj fazi selekcije će izvođači obuka testirati osnovno poznavanje rada na računaru. Prvi ciklus informatičkih obuka počinje u septembru u 10 gradova u Srbiji. U Požegu je stiglo prvo sanitetsko vozilo pod nazivom Mobilna klinika, koje je donirano iz Rusije. Prve preglede u požeškim selima obavili su lekari iz Požege u saradnji sa specijalistom, internistom, reumatologom iz Ruskog ministarstva za vanredne situacije Viktorom Belinskim. Povišeno davljenje, hipertenzija. Stisnite, stisnite jako. Ovako se između ostalog za zdravlje meštana požeških sela Tometinog polja i Ljutica raspitivao ruski specijalista, internista, reumatolog dr. Viktor Belinski tokom prvog dana obilaska Požeške opštine sa mobilnom klinikom u okviru istoimene humanitarne misije. Inače, reč je o specijalno opremljenom sanitetskom vozilu, nešto većih gabarita i sa opremom koju bi trebala da poseduje svaka zdravstvena ambulanta. Tako su, pored ruskog specijaliste, preglede vršile i ekipe medicinskog osoblja Požeškog doma zdravlja.
pacijentima deleći savete, a povremeno i terapije u skladu sa raspoloživim izborom lekova. Sve ovo je na momente delovalo nestvarno jer, kako rekoše i sami meštani, ovo nikada u životu nisu doživeli. Imam 64 godine i ovo sam stvarno, ovo mi je prvi put da sam doživela ovako. Ma nemam reći da kažem, zahvalna sam svima. Super je to, da i češće tako da dolaze bilo bi bolje. Jeste nekad imali ovako? Ne. A cenite da bi trebalo i valjalo? Trebalo bi, što da ne valjalo ima, ako ne može dođe, ne može dođe nared ili ovo ili to, onda kad dođu kući pa pregledaju, to je drugačije. Pa šta misli, sve najbolje, baš ovo je lepo i dobro i nema šta se kaže. Kad idem sa štapom ovako, kad bi ja to sve dole postigla i moram ipak on nešto predlože možda što je dobro. A među predlozima lekara je bilo od onih da nastave sa detaljnim pregledima kod izabranih i lekara specijalista do spremnosti ruskog doktora Belinskog da neke hiruške zahvate uradi i odmah u ovoj mobilnoj klinici. Naime, ovo vozilo je toliko i tako opremljeno da se i ovakve stvari mogu u njemu obavljati, a sa druge strane to govori da ovo može da bude prava zamena za nekadašnje ambulante po selima, na šta podsjećaju svi akteri ove humanitarne misije. Ja sam uveren da će ova zajednička ekipa rusko-srpskih lekara pregledati, nadam se, sve pacijente koji imaju želju i kojima se ukaže potreba za pregledom. Moram da istaknem također veoma veliku aktivnost i želju lokalne samouprave Požega za ovim projektom, za projektom kako mobilne klinike, odnosno zajedničke ekipa, tako i projektom donacije ovog vozila. Zaista su bili pravi ljudi na pravom mestu. Zbog svega ovoga posebno raduje činjenica da će nakon dvonedeljnog perioda zajedničkih pregleda po selima Požeške opštine ruski humanitarci ovo vozilo ostaviti na dvogodišnje korišćenje, a nakon toga i u trajnom vlasništvu opštini Požega. U gradskom parku u Čačku danas je postavljena MAM klupa za dojenje. Tom prilikom uručena je i donacija službi hitne pomoći Fiksator za bezbedan prevoz dece. Donacije gradu Čačku uručila je kompanija Keprom, koja u svom radu teži društveno odgovornom poslovanju. Standardna vozila hitne pomoći nemaju mogućnost adekvatnog prevoza dece. Kompanija Keprom je u okviru projekta Bezbednost nikada nije na odmoru prepoznala potrebu i donirala drugi fiksator službi hitne pomoći u Čačku. Sredstva za nabavku fiksatora obezbeđeni su tako što je kompanija Keprom izdvajala po 100 dinara od prodaje svakog autosedišta. Fiksator će omogućiti lekarima i radnicima hitne pomoći da izvrše bezbedan transport dece nakon saobraćajnog traumatizma. Mamino mesto za dojenje je projekat koji za cilj ima podršku dojenju kao najboljem i najzdravijem načinu ishrane beba. Prva klupa postavljena pre 2 godine u Tašmajdanskom parku u Beogradu bila je jedina klupa te vrste u regionu. Dojenje je važno za svako dete. Važno je za majku, isto toliko. Ishrana je bitna. Prvo je jedino prirodna, uvek dostupna, uvek određene temperature, kolostrum koji se nalazi u prvim danima nastanka dojenja je jedina prava prirodna imunizacija koju dete dobije i koju nikada više u životu ne može da dobije. Novac za nabavku klupa obezbeđen je tako što je kompanija Keprom odvajala po 5 dinara od prodaje svakog proizvoda brenda MAM. PR menadžer kompanije Jelena Stančić ističe da je do sada postavljeno 7 klupa, a planovi su još 2 do kraja leta. Specifičnost ove klupe nije samo, znate, nekad mame kažu ili postoje ljudi koji kažu aha, mama može da sedne na bilo koju klupu i da nahrani svoju bebu. Ova klupa je specifična zapravo kao neka vrsta podsjetnika da je dojenje najbolji, najzdraviji način ishrane beba. Naravno da mogu da nahrane svoju bebu na bilo kojoj klupi, ali ova klupa je posebna zbog toga što ima jedan poseban dodatak da mama može da ostavi svoje stvari i jedan poseban deo za prepovijanje beba. Kompanija Keprom trudi se svoje poslovanje prilagodi potrebama stanovništva kako bi na adekvatan način pomogli onima kojima je pomoć potrebna. Njihova uloga je da podstaknu i druge činioce društva, da se uključe i da podrže akcije koje su usmereni ka društveno odgovornom poslovanju.
Predstavnici opštine Gornji Milanovac posetili su decu sa Kosova i Metohije koja borave na rudniku. Tom prilikom uručeni su im prigodni pokloni. Za decu je lokalna samouprava obezbedila i besplatan jednodnevni izlet u okviru koga su se oni upoznali sa bogatom rudničko-takovskom istorijom i prirodnim lepotama ovoga kraja. Na rudniku boravi 51 učenik i 4 vaspitača iz 7 mesnih zajednica opštine Leposavić. A velikim vatrometom i muzičkim koncertom sinoć je i svečano otvoren 6. Zlatar Fest. Ustanovljena 2013. godine, ova manifestacija ima za cilj promociju turističkih, privrednih i prirodnih potencijala Zlatarskog kraja, ali i narodne tradicije i bogate kulturne baštine. Zlatar Fest traje do nedelje 29. jula, a organizatori očekuju veliku posećenost. Danas je otvoren etno sajam Zlatarske zlatne ruke, koji će posetioci moći da obiđu od 17 sati do ponoći. U susret otvaranju Zlatar Festa u Domu kulture u Nove Varoši, sinoć je otvorena izložba slika likovnog kluba Zlatarska paleta, koji ove godine obeležava 20 godina svog rada i postojanja. U narednim danima posetioci će imati priliku da pogledaju 43 rada od 17 novovaroških slikara. Nakon izložbe, kroz grad je krenuo od svečani defile 4 kulturno-umetnička društva, i to je iz Rudog, Prijepolja, Sjenice i Nove Varoši, koji su i održali koncert. Sve ovo bilo je uz pratnju Trubačkog orkestra Ivana Đanadića, koji je i prva truba Kolovrata 2018. A u 21 čas svečano je otvoren 6. po redu Zlatar Fest. Sada se o Zlataru govori kao jednom idealnom dragulju u jugozapadnom delu Srbije, planinskoj lepotici koju treba posjetiti. Pozivamo vas da ove dane provedete sa nama i ispratite kompletan naš kulturno-zabavni program koji smo ove godine pripremili za vas. Svima želim srdačnu dobrodošlicu u ovom prelepom Zlatarsku opštinu u kojoj živi čestit, srećan, ponosan narod koji zna da radi, ceni, poštuje i voli. Narod koji ne poštuje ili nema svoju veru, svoju kulturu i svoje običaje ne može se ni nazvati narodom. Na samom početku nastupa Dare Bubomare organizatori su uveličali ovaj događaj vatrometom, a mnogobrojna publika uživala je u dvočasovnom koncertu. Dobra je posvećeno, zanimljivo je, sviđa mi se. Šta se sviđa najviše? Pa, koncert. Muzički program baš nije dobar, ali dobro. Kako ti se inače dopada cijela ova manifestacija Zlatar Fest? Pa, baš je dobro i baš je lepo organizovano. Onako bilo je izuzetno divno, zato što je ono, temperatura kako treba, a i publika je predivna, što ja kažem, organizacija predivna i nadam se da su svi zadovoljni večeras. Zlatar Fest nastavlja se i sutra za kada je zakazana Zlatarska regata, kao i takmičenje u pravljenju Zlatarske čorbe. Uveče za sve posetioce u centru Nove Varoši koncert će održati i Bijelo dugme Tribute Band. A u okviru kulturnog leta Užicu sutra se u Velikom parku održava 9. po redu Park Fest. Za razliku od prethodnih godina, Park Fest prvi put umjesto 2, ove godine trajeće 1 dan. I prvi put također ove godine, ulaz na Park Fest je besplatan. Festival Park Fest u Užicu održava se 9. put po redu i po tradiciji nastupaju trenutno najpopularniji muzički sastavi u Srbiji uz naravno aktuelne lokalne bendove. Nastupit će Lexito Band, jedan od najpopularnijih pop bendova u Srbiji i regionu. Zatim nastupit će naš sugrađanin Nikola Nikolić Johnny. Pored toga što je multi-instrumentalista, svira 5 instrumenta, on je i piše naravno i pesme i komponuje i nadam se da će zabaviti publiku pre Lexington benda. Još jedan mlad bend koji će nastupiti na ovogodišnjem Park Festu jeste Ispitni rok. To su isto naravno naši sugrađani koji su tek počeli da grade karijeru i ovim putem im se zahvaljujem što će biti naravno deo ovog festivala. Zatim, kada se završi nastup Lexington benda, nastupit će naši najpopularniji DJ-evi iz Srbije i regiona. Ulaz na Park Fest prvi put ove godine je besplatan, da li će biti organizovano humanitarno dobrovoljno prikupljenje donacija za lečenje naše sugrađanke, devojčice Valentine Marković.
pošto imamo zadovoljstvo da je ove godine besplatan ulaz na Park Fest, mi ćemo, eto, nadam se biti velikog srca i pomoći ćemo jednoj našoj sugrađanki, devojčici, koja se zove Valentina Marković, i skupljat ćemo dobrovoljno koliko ko bude mogao da odvoji za njenu rehabilitaciju i lečenje u Slovačkoj od 8. do 19. oktobra će to trajati. Eto, tako da ko god bude želeo da pomogne i bude velikog srca, imaće priliku to da pokaže i na Park Festu. Fabrika Prvi Partizan glavni je pokrovitelj ove manifestacije, a grad Užice podržao je Park Fest i iz gradskog budžeta. Za ovu manifestaciju izdvojeno je 470.000 dinara. Tradicionalna manifestacija u našem gradu, koju je, naravno, kao i ranih godina i gradska uprava, odnosno grad Užice, prepoznao kao nešto što je veoma posjećeno, dobro organizovano i, naravno, kroz konkurse koji se tiču omladinskih projekata podržao ovu manifestaciju. Kapija velikog parka za posetioce Park Festa otvara se sutra u 19 sati, a program na otvorenom u velikom parku trajeće do 4 sata ujutru. Pratite Glasnik televizije LAV. Ostanite sa nama, Glasnik nastavljamo posle kratke pauze. Tradicija, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Želite posao vozača kamiona u Americi? Pouzdane poslodavce. Želite da upoznate svet? Imamo rešenje. Truck Driver Akademije iz Čikaga, ogranak u Čačku, vam nudi besplatno polaganje C i E kategorije i obuku za međunarodni transport. Zasnivanje radnog odnosa u firmi za međunarodni transport u Srbiji. A nakon 3 godine iskustva, dobijanje američke radne vize i pravo na rad u Americi. Počnite novu karijeru. Više informacija na 060-475-5171. Truck Driver Academy of Chicago. Vaterpolisti Srbije plasirali su se u finale Evropskog šampionata u Barceloni, pošto su u polufinalu savladali selekciju Hrvatske rezultatom 9-7. Protivnik srpskoj selekciji u finalu biće domaćin Španija, koja je u polufinalu pobedila Italiju sa 8-7. A potpuno pomračenje meseca najduže u ovom veku dogodit će se večeras, počeće u 21 sat i 30 minuta i trajati do 20 minuta iza ponoći. Iz Srbije pomračenje meseca će moći da se posmatra u trajanju od gotovo 5,5 sati, a totalno pomračenje će trajati sat i 43 minuta. A u Srbiji u subotu promenjivo oblačno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Ponegde se očekuju i obilni pljuskovi. U Negotinskoj krajini biće uglavnom sunčano. Duvaće slab do umeren severozapadni veter. Minimalna temperatura od 15 do 21 stepen, maksimalna dnevna od 25 do 31 stepen.
U subotu promenljiva oblačnost sa sunčanim intervalima uz povremenu kišu i kratkotrajne lokalne pljuskove sa grmljavinom. Vetar slab zapadni i severozapadni. Pritisak malo ispod normale. Minimalna temperatura od 16 do 18, maksimalna od 27 do 29 stepeni. Na Zlatiboru i Tari oko 22 stepena. U nedelju i tokom prvih nekoliko dana naredne sedmice sparno, nestabilno i vrlo toplo usled povećane vlažnosti vazduha. Tokom dana sunčani periodi uz jači razvoj oblaka i moguću pojavu kratkotrajnih lokalnih pljuskova. Maksimalne temperature od 28 do 33 stepena Celzijusa. Slede najvažnije vesti ukratko, još jednom. Prvi put posle 19 godina voda stigla u zaseok Zarić i Užičkom selu Mačkat. Obavljeni prvi pregledi u požeškim selima, u sanitetskom vozilu mobilna klinika. MAM klupa za dojenje i fiksator za bezbedan prevoz dece, donacija Čačku kompanije Keprom. Drugi dan Zlatar Festa na Zlatnoj planini. Sutra toplo vreme, ali sa pljuskovima i grmljavinom. Večeras u 21 sat je emisija Mladi lavovi. Emisiju priprema i vodi koleginica Slavica Mladenović. Pratili ste glasnik televizije Lav. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.